Sporazum između vlade Republike Srbije i kompanije Amazon, koji će omogućiti saradnju u oblasti inovacija i ekonomskog razvoja kroz obrazovanje kadrova za primjenu najsavremenijih cloud tehnologija, potpisali su ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović i generalni menadžer te kompanije za Evropu Cameron Brooks. Saradnja sa kompanijama poput Amazona znači da ćemo mnogo bolje i spremnije dočekati stvari koje se nude građanima širom sveta u smislu inovacija, naglasila je premijerka Brnabić, koja je prisustvovala potpisivanju sporazuma. Danas je još jedan veliki dan za digitalizaciju Srbije i za naš sektor informacione komunikacionih tehnologija, ali takođe i za generalnu digitalizaciju svih naših javnih usluga od e-uprave preko obrazovanja, digitalizacije zdravstvenog sistema i generalno pruženja mnogo boljih, efikasnijih, transparentnijih, dostupnijih usluga svim našim građanima i privredi. Zašto? Pa zato što kada kao vlada imate partnerstvo sa kompanijama kao što je Amazon Web Services, onda znači da ćete mnogo bolje, spremnije dočekati stvari koje se nude građanima i privredi širom sveta u smislu inovacija. A to je naš cilj. Cilj vlade Republike Srbije je uvek bio da bude servis svojim građanima, svojoj privredi, svim svojim privrednim subjektima i da na taj način gradimo našu konkurentnost kao destinacije za napredne tehnologije, a da preko toga onda praktično utičemo na mnogo brži, dinamičniji, održiviji ekonomski rast i razvoj Republici Srbiji i mnogo brži rast prosečnih plata, samim tim i penzijama u Republici Srbiji. Ministar Jovanović je rekao da se potpisivanjem ovog sporazuma sa kompanijom Amazon, koja je jedan od najsveobuhvatnijih i najšire prihvaćenih pružalaca cloud usluga na svetu, uspostavlja saradnja u oblasti inovacija i ekonomskog razvoja zasnovana na razvoju i korišćenju cloud tehnologija. Zajednički ćemo raditi na edukaciji i razvoju digitalnih veština kod mladih kako bi se razvijali cloud bazirani biznisi i dalje unapređivao sektor informaciono-komunikacionih tehnologija u Srbiji, objasnio je ministar. On je ukazao na to da će također biti organizovani edukacije, treninzi i sertifikovani programi za javni i privatni sektor u Srbiji i da će se raditi na implementaciji nacionalne digitalne strategije i razvoju cloud-orijentisanih biznisa u nastojanju da se ojača cloud zakonodavstvo kroz unapređenje zakona o e-upravi. Jovanović je podsjetio na to da Srbija ulazi u novu eru inovacija, gde preduzetnici i javne organizacije i preduzeća dele viziju modernog digitalnog društva.